Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nosioci 3 liste koji su na izborima u Crnoj Gori osvojili većinu, Zdravko Krivokapić, Aleksa Bečić i Dritan Abazović, potpisali su sporazum kojim se završava 30-godišnja vladavina DPS-a. Oni su potpisali sporazum o formiranju koalicione vlade, prema kome su se obavezali da nova vlada neće pokretati nikakve inicijative ili postupke sa ciljem izmene državne zastave, grba i himne. Nova vlada, kako je navedeno, neće sprovoditi revanšizam na političkoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Usvojit će i revidentirati sve zakone u skladu sa evropskim standardima sa ciljem što brže integracije Crne Gore u Evropsku uniju i omogućit će manjinskim strankama učešće u vladi bez obzira imaju li parlamentarni status ili ne. Također, kako se dodaje, nova vlada neće pokretati postupak za povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova.